اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهما. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله استعين بالله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا ولا تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعل الحق ملتبسا علينا فنضل اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين يا أكرم الأكرمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا برحمتك من الراشدين اللهم إنا نعوذ بك من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم يسر ولا تعسر اللهم بارك وتمن بالخير حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم أما بعد سبحانه وتعالى زهوانا بريباني الله savršenom gospodaru svih svjetova, čija je milost obuhvatila sve. Ne ga hvalimo na njegovoj savršenosti, njemu zahvaljujemo na svemu što određuje i propisuje, od njeg pomoć, oprosti, uputu tražimo. Koga Allah uputi, napravi put, tome nema zablude. Koga Allah zablude, ostavi, tome nema ni pomagača, ni upućivača. A zatim svjedočimo da nema drugog Boga sem Allaha, jedini nema sudruga i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob, najbolji i njegov poslanik i posljednji koji je dostavio poslanicu, ispunio ono što se od njega traži, pa ga je Allah subhanahu wa ta'ala povukao sebi, a ostavio je ono čime će on sallallahu alejhi ve sellem biti dokaz za nas ili protiv nas na sudnjem danu, a to je Allahova knjiga, govor, Kur'an i tumač. To je sunet poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Neka se Allahu salavat i selam na Muhammeda poslanika, njegove sledbenike, njegovu porodicu, ashabe, sve one koji će se iskreno ispravno držati pravog puta do sudnjega dana. A zatim, nakon što vjernici prijeđu Sirat Ćupriju, nakon što budu zadržani na kantari i nakon što se završi posljednje prebacivanje i ravnanje, svidanje računa među vjernicima u onim sitnim stvarima, često skrivenim, i nakon što budu čisti jer su očišćeni tim posljednim čišćenjem, bit će dozvoljeno Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme da pokrene najčasniju povorku, da krene sa muslimanima od Adema pa do sudnjeg dana prvi na čelu, da pokuca na vrata dženecka, pa će to i učiniti i melek će da pita ko je. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, naređeno mi je da ne otvaram nikome prije tebe. Pa će se otvoriti dženecka vrata i ući će on, sallallahu alejhi ve sellem, prvi. A zatim će ući ostali poslanici po redoslijedu, zatim vjerovjesnici. Posle toga ulazim ummet Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, i to siromašni ashabi, pa siromašni ostali muslimani prije bogatih. Jer će bogati biti zadržani, imat će više toga da položi, kao što kažu komentatori. I ovo je jedna od stvari posljednja u kojoj naš umet prednjači nad ostalim umetima i naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prednjači nad ostalim poslanicima. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu, ja sam prvi čiji će se kabur rascijepiti i prvi sam koji će pokucati na dženevska vrata,
وأنا أول شافع ومشفع. يا سم بري كوي شاتيني في شفاعة إكمة شفاعة بتي بريمن. Prvi koji će biti proživljen Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, doni koji će biti proživljen, ima onaj hadis o Musau, govorili smo. Pa će prvi stići na mjesto skupljanja i sa svojom zastavom čekat. Pa će prvi umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem stići na mjesto skupljanja. Pa će Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jedini i prvi da se zauzima kod Allaha subhanahu wa ta'ala da počne suđenje. Pa će se umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem prvi pojaviti da polaže račun, da im listovi polete, da im se djela vagaju. Prvi koji će prijeći sirat prije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čekat će nas kod hauda, a njegov haud će biti najveći i prvi, govorili smo prošli put o tome. Pa će prvi koji će nas čekat posle toga kod sirata da završimo ono što završiti moramo. Pa će na siratu kad dođe njegov umet prvi prijeći sirat, pa će čekat na drugoj strani, sallallahu alejhi ve sellem. Pa će umet Muhammeda sa svem prvi prijeći, pa će prijeći onaj kome je suđeno da prijeđe. I pa će onaj kome je suđeno da padne, a Allah nikom zlom nije učinio. Pa će prvi bit koji će pokucat na dženetska vrata i koji će ući u dženet biti Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem. I to znači riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nahnu al-akhiruna sabiquna yawm al-qiyamah, mi smo posljednji a prvi na sudnjem danu, to jest u svemu. I znači ovaj zadnji dio iz hadisa kad kaže evo al-shafi'in wa evo al-mushaffi'in, ja sam prvi koji će činiti šefaat i prvi koji će biti u kampu buren. Koji šefaat? Svaki, a bit će ih puno, od onog najvećeg, on je tu prvi jedini sallallahu alejhi ve sellem, prvi koji će se smjeti obratiti Allahu na sudnjem danu nakon dugog stajanja, pa do svakog drugog šefaata koji se bude činio. Večera ćemo govoriti o šefaatu i vidovima šefaata. On će sallallahu alejhi ve sellem prvi odpočeti taj proces, pa ako je samo za poslanike taj vid šefaata, onda će ostali poslanici vjerovjesnici da rade. Ako je i za ostale vjernike, onda će ostali nakon što on sallallahu alejhi ve sellem odradi svoj dio časti, koja se šefaat zove, ili za uzimanje, ostali će raditi. I zato kaže šejh: "Evvelu men istaftihu bab al-dženneti Muhammedun sallallahu alejhi ve sellem, wa evvelu men yedhulu al-dženneta min al-ummi ummetuhu." Prvi koji će pokucati na vrata dženneska je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i prvi koji će ući u džennet od ummeta je njegov ummet. A nakon toga kaže: "Wa lahu fil qiyamati thalathu shafa'at." On kaže, ili njemu na sudnjem danu pripadaju tri vrste šefaata. Ovde tri vrste ne znači da samo imaju tri vrste, nego šejh hoće spomene tri vrste globalno, onako nagrubo, jer je sažetak ovog islamskog vjerovanja, kao što kažu komentatori, i da spomene ono što je posebno za poslanika, u čemu učestvuju ostali, kao što će kasnije razdvojiti. A mi ćemo, ako Bog da, spomenuti ostale detaljnije koji nisu ovdje spomenuti. O šefaatu smo govorili najmanje dva puta, kroz knjigu Tevhida i kroz šta je još bilo. Pa smo govorili i kroz, ukratko, kad smo tefsirili ajet u Kursiji. I red je i obaveza je da kad god nam dođe tema da je ponovno, ali ovaj puta ćemo kratko govoriti o šefaatu kao šefaatu, a zadržat ćemo se na šefaatu na sudnjem danu, praktično u smislu, tj. Na ovim vrstama i koristima iz ovoga koji se nas tiču, ako Bog da, na kraju. Šefaat je od šefa, što znači par, suprotno vitr, što je nepar, koristi se u zahtjevima, u molbama, da jedan traži pa ne može, nemoćan je slab, pa pridružimo se drugi, to je jezički šefaat. Veza, štela, pomoć, zavisno kad i kako. Šefaat u šarijetu znači traženje ili zauzimanje kod Allaha pod šarijetskim uvjetima, za nekoga naravno. Šefaat kao šefaat i ta opcija u šarijetu nije vlasništvo ničije osim gospodara ili stvoritelja svega i vladara svega i vlasnika svega, to je Allah subhanahu wa ta'ala.
I zato Allah u Kur'anu direktno kaže: "Qul lillahi šefa'atu jami'a." Reci Allahov je šefa'at sam. Mi kažemo od poslanik dobio pravo na šefa'at. Sallallahu alejhi ve selleme. Meleci imaju pravo na šefa'at. Ovi će činiti šefa'at, oni će činiti šefa'at. Allah kaže: "Allah samo ima pravo na šefa'at. Allahu pripada sav šefa'at." Pa je li ovo kontradiktorno ili nije? Nikako. Vlasništvo, pripadanje, šefaata je Allahov isključivo. I nema niko pravo da u džennet uvede nekog ako Allah prije toga ne dozvoli. Suprotno Allahovim pravilima. Bez obzira što ga je Allah odabrao i odredio da on bude šefaši. Kao što nema pravo niko da ustane da se zauzima ako već nije on odabran za to i određen. Pa je šefaat čast šefačiji i milost onome za kome se šefaat čini. Allah je stvorio stvorenja, a prije stvaranja im sudbinu odredio. Pa je dozvolio jednima iz svog znanja koje nema granice u budućnosti, dozvolio jednima i odredio ih da budu šefađija i dozvolio za neke kojima je htio da oprosti, da se smiluje, da poveća dređe i tako dalje, da budu oni ti koji su, za koje će se zauzimati. I to je zapisao i propisao. Poslije obavijestio neke, a neki će saznat na sudnjem danu, da su oni ti koji imaju pravo da čine šefaat. I reći će im se za kog to čini, pa će oni činiti. Pa jedno počast, a drugo milost. A ništa nije pravo, kao što kažu oni koji se mole poslaniku, sa sam imaju i kod nas, slušali smo to kad dolaze ljudi iz Bosne na hač, pa im se kaže: "Moli poslanika za šefaat, ne odobila." Kaže: "To je njegovo pravo, Bog mu dao." Pa gdje će on sa s tim šefaatom? Jel može pobjeći negdje? Iz Božije zemlje, iz Božijeg ahirata, iz Božijeg dunjaluka, u neki drugi džennet uvesti osim Božije? Dao mu čast da se ga uzme. Nije Allah iskupio šefaat kada ga je dao Muhammedu s.a.w. ili melecima ili dobrim ljudima. Ovo treba da se razumije dobro. Što znači dao? Date mu pravo da se zauzima. Jer neće da smije da pisne ni Adem, ni Musa, ni Isa, ni Ibrahim. Kad treba ne zauzimati se, samo će onaj koji ima pravo reći i ustati otići. Kad je pitan veliko zauzimanje. I tako je po pitanju svakog drugog zauzimanja. Šefaat je moguće još na dunjaluku. To je dova. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je još na dunjaluku pokazao da je to izvodljivo s jedne strane. I Allah je kroz primjere poslanika na dunjaluku pokazao da Allahu pripada početak i kraj i sav šefaat i rezultat šefaata nikome drugom sem njega. Pa je Allah dao da su poslaničke dove u osnovi kabul. Imamo primjere mnogih poslanika da su dobili neke stvari da im nije ukabuljeno. Ibrahim dobio za svog oca, nije dobio. Nuh dobio za svog sina, nije dobio. Muhammed s.a.v. dobio za svog amidžu, nije dobio. Jer šefaat je dobio. Dobio za uputu. A budim stvarno, kasnije su on dobili nešto od toga, što je Allah htio. Nekako je Allah htio, a nekako su oni htio. Dobio za munafike, pa mu zabranio. Sallallahu sallam, i tako dalje, i tako dalje. Istikfar traži. Kao što je suri Teube napitim istinu. Da shvatimo da biva samo kako Allah hoće. Bez obzira koliki ti stepen imao i počast kod Allaha, ne može po tvom biti nikad. Da si Muhammed sallam ili neko ispod njega, nema boljeg vjernika od Muhammeda sallam. I da se ovo razumije, dobro. Da je šefaat čast onome koga Allah dobere za šefaat. I da je to samo pokazivanje Allahove milosti i Allahove počasti. Uzdigne koga hoće i oprosti kome hoće i kazni koga hoće, ne obuhvati ga šefaat. I zato Allah u Kur'anu govori o šefaatu da je sam njegov i govori: وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِنْ بَعْدِ أَنْ يَأْتَنَ اللَّهُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَرْضَى. Koliko kaže ima meleka na nebesima čiji šefaat neće ništa koristiti. Znači ima šefaat koji koristi. Ali njihov neće, osim kome Allah kaže dozvoli i s kim je zadovoljan. I ovo su ti šerijatski uvjeti.
da Allah subhanahu wa ta'ala dozvoli onome koga je odredio za šefađu da čini šefađ samo u onom domenu gdje može i smije. Pa svi poslanici su šefađi. Ali niko od njih, osim Muhammeda s.a.v. ne može šefađ činiti onaj veliki, prvi. Nego tamo gdje im je dozvoljeno zašto su odreći, tu će šefađ činiti. I ostali koji budu imali pravo. Da Allah dozvoli šefađi da čini šefađ u onome gdje mu je dozvoljeno i koliko mu je dozvoljeno. I da Allah dozvoli šefađi da se zauzima za onoga samo kome je Allah dopustio. I druga stvar, rida, en jerda, da bude zadovoljan sa šefađom, da šefađ čini, kad šefađ čini, i sa, da bude zadovoljan da se za nekog šefađ čini. A mi znamo da Allah nije zadovoljan kufrom, nije zadovoljan širkom, tako da traženje šefađa preko širka ili kufra, ili nada da će neki tagut čini šefađ, ko što imamo slučajeve, ili nada da će neko ko čini širk biti obuhvaćen šefaatom, to je besmisleno, to je besmisleno. I to su oni šefaati koje Allah negira u Kur'anu, kad kaže la bay'un fihi wa la khullatun wa la shafa'a, neće biti na tom danu, kaže, ni trgovine, ni prijateljstva, neće koristiti trgovina, ni prijateljstvo, ni otkup, dakle, ni prijateljstvo, neko štela, ni šefaat. Pa kad Allah potvrđuje šefaat, potvrđuje onaj šefaat sa dozvolom, njegovom izunom, i zadovoljstvom, i to za oboje, i za šefađu, i za onoga kome se čini zauzimanje, za koga se zauzima. I o ovom smo govorili detalje, dokazni iznosili, ovo je samo uvod, da znamo suštinu šefaata, da je šefađija počašćen i da je ovaj počašćen i pomilovan, za kog se čini šefaat, spašen, izbavljen time, a da Allah subhanahu wa ta'ala se to sve htio, pa neće Allah iznenaditi nijedan poslanik i nijedan evlija, pa reći da i ovi uvedi, pa sad Allah kaže, jer dao sam ti šefat, mora mi njih uvesti. To je nemoguće. Ko spozna Allaha, neće mu to naopasti. I to je mušički šefat koji su oni tražili. I zato ga nisu tražili od Allaha, nego su ga tražili od onih za koje su ili čuli da imaju pravo na šefat, ali ne to što oni traže, ili su umislili sebi zato što su kažu oni bezgriješni, poput drveća, kamenja, duša, dobrih ljudi, jer su dobri, tako dalje. Od onoga što su i što obožavaju oni koji u Allaha vjeruju, a širk učine i druge, drugove mu pridružuju. Kaže, njemu pripadaju tri vrste šefata. Prvi je, kaže, prvi šefat, jer što se tiče prvog šefata, fe ješfa'u fi ehlil mevkifi hatta juhda bejnehum ba'de en je terađa anbija Adamu, Nuhu, Ibrahima, Musa, va Isa ibn Marjam, ani šefati hatta tentehije ilaihi. Poznati hadis u sahihu, dugo hadis, preporučujem svakom da ga čita i nađe. Kad se ljudi sakupe i čekaju, i kad im dosadi čekanje, Allah će nadahnut neke od njih. Ne im nam padne tada da kažu daj da pitamo nekog, da zamoli Allah da počne suđenje. Tolike će muke biti na sudnjem danu da će kafir govoriti, ja rab daj da se presudi pa makar u žehennem. U tom momentu. Pa će ljudi ići tako, pa će otići, će ko je najpreći osim Adem, otac čovječanstva. Otiće do njega, pa će spomenuti, pa će reći nefsi, nefsi, ja sam sebi najpreći, spomenut će određene stvari, pa će slati do Nuha, do Ibrahima, do Musa, Isa, i svaki će od njih reći nisam ja, taj vidi kod drugog. I kroz sljedećih do sljedećeg, po redu slijedu, dok ne dođi, dođe kod Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, priča je jako poznata, ali detalja ima finih, korisnih, jer ovo je ljudi naš život. Mi ćemo to gledati i slušati. I čekati. I nadat se da jednom završi taj dan, pa kako god bude. Ako će onaj najgori tako govoriti, nama će biti sigurno želja da to prođe, zato će li biti, ovo su vjernici, će mi dobiti. Pa će tražiti tako, dok ne dođe do Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, pa će on reći ja sam za to. I onda se opisuje u raznim rivajetima da će otići pred Allaha subhanahu wa ta'ala, pa past na seždu, pa početi da ga veliča, pa će mu Allah tad nadahnut određene hvale, a to su imena i osobine, jer time se Allah hvali i veliča, kaže, kojima ga nikad niko prije mene nije molio. U jednom rivajetu koje ne znam sad, pa će mu Allah otkriti neka imena i osobine koja ne zna sad, pa će ga tim veličati posebnim i sve će na seždi ostati toliko dugo
dok Allah ne kaže ustani, digni glavu, pitaj, da će ti se, zauzimaj se, bit će ti prihvaćeno. Najbolje stvorenje, najbliže Allahu rob, najveći ugled kod Allaha ima. Neće otići reći, ja rab, daj da počne. Evo dao si mi, rekao si, moje pravo, sada ja iskoristim. I tako da ne vrijeme. Nego će otići, pa past na seždu, pa dobit, koliko Allah će. I od Allaha veličat posljednim veličanima kojima nije veličan prije toga. Ono što je Allah ostavio za sudnji dan. A to je bolje od ovoga što ime se veliča na ovom svijetu. Pa kad Allah kaže digni glavu, digni će. Kad Allah kaže pitaj, pitat će. Pa je taj hadis rivajet skraćen, jer je početak jasan da će tražiti početak suđena, pa kasnije se spominje da će tražiti, nakon početka suđena će pitati umeti, moj umet, pa će mu biti rečeno da uvede one bez polaganja računa sa desna, na desna vrata dženeta, oni će biti učesnici u ostalim vratima. Oni koji su umrli, a tevhidu potpunili, ni malog ni velikog širka sa sobom na hiret nisu ponijeli, pokajali se i promijenili. Nisu imali grijeha velikih na kojima su ustrajavali. Tevhid su potpunili, o tome smo govorili. Preselili i obećano im i pripada im to, onako kako robu pripada spred raba, da će ući u džennet bez polaganja računa i bez kazne. Neće kad budu proživljeni pitati gdje je džennet da idem ja. To je moje. Neko će biti skupljeni koji ostali i zadržani koji ostali. Naravno, oni su najprije da budu u hladu, ali će čekati. I čekati da počne suđenje. I neće opet ući kad počne, dok Muhammed sallallahu alejhi ve sellem za njih se ne bude zauzimao. Dok Allah ne dozvoli, pa će njih prvi prevesti. Samo Allah ne sedem tamo, pa će opet čekati na kantar. Jer nema ući u džennet prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nikom. Dušom i tijelom. A kako je tek sa ostalim vjernicima? Ljudi misle za molit se šejhu, tekije, liju, kaburu, ovome i onome i na tome ustrajavati. U stvarnosti izvjere izaći da Allah sačuva. Ali oni su to shvatili kao oni prvi, Ebu Leheb, Ebu Džehl, da je to kraći put do dženeta. Misle tako se moliti, on će mene uvesti. Čak neki koji su živi, a uživaju to u tome, u tom zlu, da ih ljudi pored Allaha mole, hvale se, pričaju kako su oni u snu vidjeli, kako neki iz njegovog džemata kod dženeta čekaju, meleci im u dženetu ući ne daju, pa oni kažu mi smo iz Ebu Nurovog džemata, pa kažu ulazite, nismo znali. Ko vi možete ući? Varaju svoje slednike još na ovom svijetu. Nema tako, za najbolji tako neće ulaziti. Muhammed se sam neće ulaziti ako se ne dozvoli. Neće tražiti, pita, da počne samo suđenje ako se ne dozvoli. I nijedno od drugih stvari, šefata i ostalih dijela neće uraditi ako se ne dozvoli. Ovo je velika počast, najveća počast za roba spram ljudi. I zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže Asa'i jeb'athaka rabbuke maqame mahmuda. Allah će ti dati hvale i dostojno mjesto, to je šefat, po ispravnom mišljenju ogromne većine islamskih učenjaka. Veliki šefat, hvale i dostojno mjesto. Jer svi će da hvale Muhammeda sada u tom momentu i da mu zahvali budu. Svima je dosadio, svi čekaju da počne. Ne mogu više da izdrže. Pitaju ko smije, niko osim jednog ne smije. I taj jedan ustaje, svi u nje gledaju i čeka. I to je najčasnije mjesto sprem ljudi. Hvala i dostojno mjesto. I to pripada samo Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme i on će imati to pravo jedini niko sem njega da se zauzima da počne suđenje nakon što to odbiju, kaže Adem i Nuh, Ibrahim i Musa i Isa alejhimu salatu ve selam. Uradit će to Muhammed sallallahu alejhi ve selleme. Drugi od vrsta šefata koji šejh ovdje spominje kaže فَيَشْفَعُ فِي أَهْلِ الْجَنَّةِ أَنْ يَدْخُونُ الْجَنَّةَ. Zauzimat će se za dženetlije da uđu u džennet. To je ono kucanje koje smo opisali na početku. Na početku versa. To što si ti prešao sirat i što si okupio tuđe ili dao svoje sevape u krajnjem namirivanju, izmirivanju, ravnanju računa, ne znači da sad možeš reći gdje je moja kuća da ja idem. Nego će poslanik sam kad mu se dozvoli da pita, pa će se pustiti, pa će ući po redostaju koju sam spomenuo i tad će dženet ne moći u dženet. Jer nije dženet kupljen, prepisan jedan kroz jedan, to je blagodat, to je milost Allahov, to je Allahov i dalje.
kao smo mi Allah vidjeli. Neće ljudi zaboraviti Allaha u džennetu, nego će najviše uživati u džennetu gledajući Allaha subhanahu wa ta'ala. Rob ostaje rob vezan za Allaha, samo što tamo nema ibadeta i nema truda. Kao nagrada od Allaha subhanahu wa ta'ala, da je htio drugačije to mogu odrediti, bilo bi drugačije. Pa je druga vrsta koja je spomenuta ovdje, da, nakon toga šejh kaže vahatani šefa'atani hasatani leh. Ova dva šefaata su posebna za njega, to jest niko u tome neće učestvati s njim. Postoji još jedan šefaat koji je poseban za njega. A to je zauzimanje zamjeđu Ebu Taliba i upitanje poslanika sa zemlom, će mu šta koristi što te brani, što se ljuti zbog tebe i tako dalje. Što je... Pa će reći, hoće, dato mi je da se zauzima, pa će kaže, dobiti džehennemski pličak od koji će mu mozak da vri, a da nije mene, kaže poslanik sasvim, bio bi u dubinama džehennemskim, to jest da nije tomu dato. Pa će poslanik sallallahu alejhi ve sellem imati pravo i to je poznato i Allah je zahvalan i nikome ne ostaje dužan, pa nije Ebu Talibu koji je branio vjeru na uštrb svog ugleda i vjerovao da on ispravna nije htio mogu i tako dalje primiti, neće biti jednak kao ostali nevjernici, nego će biti u najblažoj džehennemskoj kazni, a zaista je džehennem grozno boravište, da se Allah sačuva, kako je to najblaža džehennemska kazna. To su već tri. I one su specifične za Muhammeda s.a.w. Nakon toga šejh kaže treća vrsta, i on je nabrao nekoliko stvari, a mi ćemo još više ako Bog da podijeliti. Kaže, fa jesfa'u fi men istahaqqa an-nar, šefaat za one koji su zaslužili vatru. Pa kaže, ova vrsta šefaata pripada njemu i ostalim vjerovjesnicima, iskrenim i drugim, melecima, dobrim ljudima i tako dalje, malodobnoj djeci, roditeljima za djecu i šehidima i ostalim, što je spomenuto ili što nije spomenuto. Može insan ne biti ni jednoj od tvoje kategorije koja je spomenuta, ali da umri kao dobar insan, da bude spašen od džehennema i da mu se dozvoli da zauzima se za nekoga koji je već osuđen na džehennem ili uveden u džehennem, kao što će biti detaljnije pojašnjeno. To jest, ovo nije posebno za poslanike, niti je za ostale, samo za poslanike, nego u tom učestvuju oni koji će imati pravo na šefaat na sudnjem danu, a to su vjerovjesnici, meleci i dobri ljudi, dobri vjernici, spašeni vjernici. Kome Allah to spori, ne moramo znači svi, plus one kategorije koje su posebno spomenute u hadisima, da će imati pravo na šefaat. Pa kaže, فَيَشْفَعُ فِي مَنْ اِسْتَحَقَ النَّارَ أَلَّا يَدْخُنَهَا وَيَشْفَعُ فِي مَنْ دَخَلَهَا أَنْ يَخْرُجَ مِنْهَا. Onda dijeli ovu vrstu na dvije vrste. Kaže, zauzmat će se za one koji su zaslužili džehennem da ne uđu u njega i za one koji su ušli u njega da izađu iz njega. To su četvrta i peta vrsta. Veliki šefaat, šefaat za ulazak u džennet, šefaat za Amidža Abu Taliba, šefaat za one koji su zaslužili da ulazak u džehennem da ne uđu neke i za one koji su ušli da izađu iz njega. Ovu vrstu šefaata sa svim svojim podvrstama, ima ih nekoliko, glavni su ove dvije, negiraju neke novotarske sekte poput Haridžija, Mu'tazila i drugih, zato što su oni već postavili pravilo na osnovu svoje logike, a ne šerijskih dokaza, da griješnik mora u džehennem, da se Allahova prijetnja mora ispuniti i tako dalje. Pa dokazuju opštim hadisima i ajetima gdje se spominje će griješnici biti u džehennemu i da pripadaju, zaslužuju džehennem i tako dalje. I zato kažu ovi hadisi ili nisu mutavati, ili su ovako, ili su onaki, ili jednostavno dije. Jer mora, kaže, da bude džehennemlija ili griješnik u džehennemu. Učenjaci spominju jednu zanimljivu stvar. Kažu, ko nešto negira, najpreći da ga to poklopi ako je zlo ili izbjegne ako je dobro. Pa oni koji negiraju gledanje u Allaha, kaže najpreće da im bude zabranjeno. Ne znači da su svi nevjernici, ali makar će zadržani biti u džehennem kad vjernici neki budu gledali, oni će ostati. Još. I oni koji negiraju neke stvari, negirati ove hadise, ako saznaš da su hadisi i znaš da je lanac vjerodostojan, to je stvar koja je ili kufr ili vodi kufr. I on hoće da
ispuni svoju nekakvu akidu da ubijedi sebe ili drugog na neki tamo griješnik koji ga on zamislio mora u džehennem, upravo s time radi dijelo koji njega vodi u džehennem. To nije mala stvar. I to je problem skretanja s pravog puta u akidi. Da imaš ne znam ti koliko grijeha velikih, ti si u najmanju ruku nadaš se Allahove milosti i nadaš se šefaatu. I velike su šanse i mnogima će biti oprošteno. Ali ti praviš akideske prestupe gdje koji su teži na vagi loših dijela nego oni grijesi i često praviš sebi zamke u koji ćeš sam da upadneš. I opasno je pričati o Allahu bez znanja, opasno je vjerovati vjerovanjem bilo koje sekte i nije mala stvar reći šta mene kao muslimana običnog se tiče to što su tamo razišli selefije, šarije, maturidije. Šta fali, da li ja vjerujem da je Allah gore ili tamo ili ovamo, kaže ništa to, meni je bitno da ja klanjam postim. Falite kako fali. Jer kaže, postane se svem, sve su uvatili osim jedne kad govori o skupinama islamskim. Jedna ide kad žene, to ostali idu kroz žene, a grozni on boravište. Nemoj sebi razvoliti vaš vjerovanje onih čiji je put. Vodi konačnicu žene, ali kroz žene. Prva kategorija su oni koji su zaslužili žehennem određenim grijesima, ali nisu toliki da moraju ući. Pa će ih Allah iskušati time da, i to opet zadnji vid čišćenja, da bude poslan u žehennem ili određen za žehennem, pa da se neko zauzima i da bude spašen prije nego bude bačen ili propadne. Pa će ga stići šefaat poslanika sa Nusrem ili meleka ili dobrih ljudi ili svih tih zajedno. Pa neće biti uveden. Ima oni koji su više zabrljali, koji moraju u džehennem. Pa će nekima se ranije, nekima kasnije, ali će ljudi biti uglavnom izvedeni iz džehennema šefaatom, šefađija. Uglavnom, kažemo, da će jedna skupina koja još više ima da im šefaat ne koristi. Ima jedna podvrsta šefaata koja se razilazi u lema. Neki dokazuju hadisom Ebu Taliba, neki kažu da to nije ispravno. Jer je to specifična situacija, kažu šefaat da se smanji nekim džehennemnima kazna u džehennemu. Ne da se izbavi, nego se smanji. Bilo temperatura ili neki vid kažnjavanja i tako dalje. Allah najbolje zna da li ima ta vrsta ili ne, ali to je svakako za one koji su u džehennemu. Postoji zauzimanje koje je za poslanike, vjerovjesnike, meleke i ostale, a koje ovdje nije spomenuto, a to je da se džennetlijama podignu stepeni u džennetu. Pa će neki džennetlije na osnovu tuđeg šefaata kojeg je Allah već odredio i htio i dozvolio da dobiju više spratova i više deređa nego što su već svojim dijelima dobili ili sebe svojih dijela dobili nakon suđenja. Šejh ovdje također nije spomenuo, ja se jesam na dersu kroz hadis, da je obavezan šefaat za one koji su proživljeni, a određeni da uđu u džennet bez polaganja računa i bez kazni. Pa je to sedma vrsta, ako pratite. A možemo napraviti polaganje svih osam. I ostane zadnja vrsta, a to je šefaat za stanovnike Bedena. Ljude, po ispravnijem mišljenju islamskih učenjaka, kojima fali jedan najmanji sevap da uđu u džennet. Onaj sevap što im je bilo mrsko uraditi. Ono što nisu htjeli ili radi naroda smijeli, sti bi ih bilo. Jedan, pojedinačni, ne samo nešto što se stalno radi. Onaj osmijeh bratu što mu je bilo mrsko da ga razvuče, makar plastični, jer nije uslov iskrenosti. Jedno subhanallah. Jedno alhamdulillah. Jedna kahva ga zafrkala kad su ljudi ibadite ili ona kahva odšla. Jer nije obavezan ibadite. Ili nešto u tome slično. I na sudnjem danu kad mu se oko ukoči i pogled ukoči i gledao bude u vagu, hoće li desno ili će lijevo protegnuti, prevagnuti, a ono stane ni lijevo ni desno. I kaže jednako. I ne zna hoće li u dženeti džahene.
Ovdje se pokazuje hadis Allahova milost je pretekla njegovu srčbu. Ali za djela se mora odraditi nešto. Imao on sigurno griha više, ko što imao dobrih djela više, što nisu priznate, nisu bila dobra. Ko što se svakome fali od onoga što je uradio dobra ili dao nekom zbog ibeta i tako, ili nije kabul bilo. I bit će svakome griha, svakom vjerniku griha koji su oprošteni, pobrisani još na ovom svijetu i oprošteni ili oprošteni na ahiretu, ali će ostati nešto i to će se vagati. I ono što se bude vagalo na kraju, kod njih jedna. Da će ići tražiti, moliti od majke i tako dalje, pa mu niko neće dati njesa. Svako ne treba. I ovdje se vidi značaj hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji bilježi Muslim u svom sahihu: la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Nemoj da bezvrijedim smatraš, nemoj da omalovažavaš, da zanemariješ ništa od dobrih djela, makar da brata sretneš na smjena lica. Grabi svugdje što god možeš. Nije veze što je sito, kad kapa nakapa, a možda ta kap bude fala samo jedna, ne da nakapa. Pa će biti kažnjeni. Ali ne džehennemom jer nisu za džehennema. Stavljeni će biti na bedene između dženeta i džehennema i okretanje. Sad ka jednom, sad ka drugi. Sedma sura u Kur'anu, sura Al-Araf, na šestoj stranici govori o tome. Skoro cijela stranica. Ili cijela. Govori o tome kako će biti kažnjeni ti ljudi jer na osnovu nečega moraju ući u dženeta. Pa će stajati cijeli sudnji dan kog Allah bude htio. Jedni odoše u džennet, već ušli. Vide džennet, lem yadkhuluha wa hum yatma'un. Kaže, nisu ušli, ali žele svim srcem. Wa idha surifat, kad budu okrenuti, kaže, njihovi pogledi ka vatri. Ne bi se on nikad okrenuo da gleda u džennet. Onda će dobiti Allahu, nemoj nas sa nepravednicima. Nemoj nas tamo. Pa kad Allah bude htio da ih zadrži, koliko ih zadrži, nakon šefaata, ti ljudi će biti pozvani i u džennet uvedeni. Allahovom milošću, a ne našom zaslugom, kao ni oni prvi. I danas imamo ogromnih problema sa velikim grijesima. Daja ko daja, iskušan time da sluša probleme svačije, pa je ima u vidu više stvari nego što imaju drugi. Pa kad vidimo na što se naše sestre žale i kakvi sve grijeha imamo, a sunetljama se zovemo, teška stvar. I kad vidimo na što se braća žale i kakvi sve zuluma trpe od žena, koji jednako ne daju svoje pravo, koje bi mogli da daju ili trebali da daju i nisu, pokrile potrebu muslimana, opet se pitamo i prepadnemo prvi svega za sebe, jer svako malo srce može okrenuti, a zatim za te osobe, jer nije problem, braćo moja, kad neko čini grije, problem je kad ne mariš za njega, uopšte. Znači mora tebe tuđa žena da nazove i da se žali kako čovjek uporno gleda golotinju i ne mari, voli ga, briga, šta mu ti imaš pričat, makni se, sklon se, ne smetaj. Mora brat da zove i da kaže, žena mi je heftu hajzu, heftu je glava boli, heftu je melec mjesečno proklinju i heftu ja imam svoju ženu. Svaki put napravi neki bala, ja se ljutim po heftu ili na ratama. To je veliki grijeh. Preće joj da traži hulo, da se povuče, nego da je meleci proklinju, na primjer. Ali ništa to živi, šta ima, šta je briga? Ili druge stvari, jer tu ne treba govoriti javno, a moglo bi se svašta reći od nas, od sunetlija, šta ima, a nažalost kod drugih ima još više, jer čovjek je u kontaktu sa svima, manje li više. Nama je naređeno da nijedno malo loše dijelo bezvrijednim ne smatramo i nijedno malo dobro dijelo bezvrijednim ne smatramo. Jer kad kapa ima da nakapa. A kako je tek sa krupnim stvarima? A
više će čovjek imati problema sa grijehom u kojem je ogrezo, kojeg ne smatra biti. Po pitanju vjere moramo gledati one koji su iznad nas, a po pitanju dunjaluka one koji su ispod nas. A ne obratno. Činiš veliki grijeh, 2, 3, 5 i odmah znam ja, braće, šta radi, dobar sam ja. Neće se tako spasiti sam. I nije čudo što ti ne ide ništa. Pa se uz Ramazan, koji prije Ramazana i posle Ramazana, ne ide, ne može se makniš. Pa kriviš sve živo, samo ti nis kriviš. Nego sinsan mora da ugleda na bolje po pitanju vjere, a na slabije po pitanju dunjaluka, pa će biti zahvalan po pitanju dunjaluka, a trudit će se da se popravlja iz godine u godinu po pitanju vjere. Da nas Allah popravi. Zato kaže يُحْرِجُ اللَّهُ مِنَ النَّارِ أَقْوَامًا بِغَيْرِ شَفَاعَ. I Allah će, kaže, izvaditi iz vatre ljude bez šefata. To su, braćo, najnesretnija stvorenja. Znači, nije imao dobrih dijela dovoljno, pa mu je smrt bila teška. Pa mu to nije bilo dovoljno, nego se hiljadama godina možda kala zna kad će sudnji dan i kod kada već neko leži u kaboru, patio u kaboru. Pa se kupo, znaju 50.000 godina na sudnjem danu ili koliko već. I to mu nije bilo dovoljno da očisti. Pa svi šefat činili, a ne ga zaobišlo. Pa ušao u vatru. I u vatri boravio najduže. I svi raznoraznim šefatima izašli, a on ostao. A hvala Allahu, ima trunku imana. Bio musliman. Najgori bio musliman. Proći će i to, sve prođe. Samo kad se u džennet ili u džehennem uđe, to više ne prolazi. Od strane nevjernika u džehennem vječno, a od strane vjernika kad uđe u džehennem. I sve dok si vjernik, ti ako uđeš u džehennem, ti si privremeno. To je blagost, blagodat. To je radost u belaju najvećem. To je najveća sreća u nesreći. Ali ne mora ti biti najveća nesreća, trudi se. Kogod se potrudi, Allah ga pomogne. Trudi se, kreni korak, napravit ćeš 10. Vidjet ćeš. Ali kreni Allaha radi. Pa će čovjek, znači, ostati će skupine narodi, kaže, u vatri, pa će Allah subhanahu wa ta'ala reći, kao što je u hadisu, zauzimali su se meleci, zauzimali su se poslanici, vjerovjesnici, zauzimali su se vjernici. Bilo je prošlo. Ko je izašao, izašao. Wa tabqa shafa'atu arhamir rahimin. Pa će ostati, ili ostalo je zauzimanje od svih milostivih najmilostivijeg. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala zagrabiti šaku, svojom rukom izvaditi one koji su preostali u vatri. Pa će morat, jer su, kao što je došlo u rivajetima, ugnjenisani. Samo ono što vatra ne ide, ostalo je. Znakovi, tragovi se žive. Pa će morat biti potopljeni u vodu života na kantari, u rijeku života, okupani, tako će im se vratiti tijela i preobraziti iz onih džehennemskih u dženecka, 30 metara visoki, kao što će biti dženetlije, lijepi, i onda će biti uveden u džennet Allahovu milošću. I jedno vrijeme će imati oznake na sebi, pa će ih zvati džehennemlije u džennetu. Ona halal šega, kad sve prođe. Pa će i to im smetati, pa će Allah subhanahu wa ta'ala i to otkloniti. I neće više biti razlike. I onaj zadnji koji uđe, misli će i reći će, Allah mi je dao što nikad nikom nije. Dobit će najveće bogatstvo, a to je zadovoljstvo. Pa tek onda sve ono što slijedi u džennetu. Zadovoljstvo Allahom je zadovoljstvo od Allaha. Allah njima zadovoljen, on njim. Allah od nas traži samo jednu stvar. Da ulažimo maksimalan trud. I kogod se potrudi, uradi više nego što je planirano. Trudi se da budeš od najboljih, nećeš sigurno biti od najgorih. Nemoj se truditi, opusti se, govorit će svi tu i ja.
Nema veze, izaće se. Šta fali, kaže, ako odgovorim na ulubi. Odgovorit ću za svoje grije, šta mi ti imam govoriti. A vatre ne može dunjavsku, koja je 70 puta manja da podnese. Nemamo. Ko tako hrabro nastupa, najpreći je da najviše džahennem ostane, da nas Allah sačuva. Zatim šejh kaže, završava ovu priču, neće mi se puno zadržavati na ovome, kaže, vrste li vidovi onoga što sadrži sudnji dan od polaganja računa, nagrade, kazne, dženneta, vatre i detalje oko toga su spomenuti, kaže, u objavama koje su objavljene s nebesa, misli se na Kur'an, kad smo mi u pitanju u objavi prethodne, i kaže tragovima, odnosno hadisima, od znanja koje je preneseno od poslanika, odnosno vjerovjesnika, i u onome kaže što je preneseno nama od Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, je ono što je dovoljno. Pa ko traži, naći će. Šta se hoće reći, nije mi cilj da detaljno objašnjavam sudnji dan, to kaže. Nego mi je cilj da spomenem osnove plus neke stvari koje se tiču akide i gdje su sekte zalutale prije svega, i da dovoljno da se posjetimo, ako hoće detalja više, naći će. I nemojte da tražite lijevo ili desno, tražite u objavi, jer ovo je gajb. To je pojašnjenje onoga što je šire. Traži u Kur'anu, traži u sunnetu. I vjeruj i nadaj se džennetu. Sljedeća tema, ako Allah da, posle Bajrama, bit će vjerovanje u sudnji dan, u sudbinu ili odredbu. Mi smo ovim završili sa sudnjim danom 4 dersa, što je Allah htio da kažemo. Rekli smo, molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam ovo bude posticaj, da se pripremamo za taj dan i da ovo što smo čuli, nanijetili, bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Molim Allah da nas uputi na ovom svijetu, na pravi put i na ahiretu u džennet preko sirata. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da dok činimo sebi i drugima dobro činimo, kad preselimo na smrtne muke, budu zadnje muke kad osjetimo, da se prije smrti iskreno pokajemo, da lijepu završnicu imamo. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى واهمى.